يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed alejhisselam kaže: Allah dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. Al-Bar. Dobročinitelj, izvor dobročinstva, onaj koji je dobrostiv prema svojim stvorenjima, koji svojim robovima želi samo dobro i zbog toga im osigurava sva životna sredstva. Onaj čija je popustljivost i dobrota u vezi sa grijesima njegovih robova beskrajna, onaj koji u srcima pokreće pobožnost i vrelo dobrobiti.